Koliko je danas takmičara u Bogatiću? Po nekim mojim procenama, negde oko 300 kategorija, 250 takmičara. Iz nekih 14 do 15 klubova, ne znam sad tačno, nisam sve evidencije, ima nekih klubova koji su došli. Nismo bili potvrdili sinoć, pa su došli danas. Odakle sve? Klubove imamo iz Bosanskog Šamca, Tesnice, Dervente, Modriče, Kapnja, iz Osečine, Krupnja, Šida, Bačke Topole, Ovo je kvalifikacioni turnir za svetsko prvenstvo, je li tako? Jeste, ovo je drugi kvalifikacioni turnir. Mi se spremamo, ako Bog da, da budemo imali finansijskih sredstava. Imamo evropsko prvenstvo u Aradu, u Rumuniji, koje traje 3 dana. I nadamo se da ćemo uspjeti uz pomoć opštine da ispratimo tu manifestaciju, pošto mi imamo i svetske i evropske šampione, prvake države i ove godine. I ove godine smo bili na prvenstvu Srbije jedni od najuspješnijih, tako da očekujemo da će opština da nam pomogne u tom pogledu da te neke troškove pokrijemo, smeštaja, kotizacija i puta. Mi ćemo se naravno spremati bez obzira na sve, jer ne možemo dočekati taj termin nespremni. Očekujemo danas da će biti dobro druženje, da će biti fair takmičenje, da će svi takmičari biti zadovoljni, da neće biti povreda i povreda.